U hotelima Šumarice i Zelengora radi više od 150 ljudi, pa je finansijska pomoć koju je obezbedila vlada Srbije od nemerljivog značaja. Otpuštanja zaposlenih u ovim objektima tokom pandemije koronavirusa nije bilo, a zbog povećanog obima posla u prethodnih nekoliko meseci povećan je i broj radnika. Posticajne mere vlade Republike Srbije su spasile našu granu od totalnog kolapsa upravo zbog toga što je naša delatnost takva da mi direktno zavisimo od lokalnog stanovništva i od stanovništva koji dolaze, kad su u pitanju hoteli, dolazi sa strane raznorazna putovanja, pogotovo nama koji imamo svadbe i ta porodična slavlja su bila zabranjena, tako da praktično mi u Kragujevcu smo odnosno na ostale u Srbiji bili najugroženiji zato što smo mi više od godine dana radili u vanrednim uslovima. Polovina minimalca zaposlenima u sektoru ugostiteljstva i turizma isplaćena je u martu, aprilu i maju. Hotelijeri, ugostitelji i turistički radnici tokom jula dobili su minimalni lični dohodak kako bi ublažili finansijske posledice nastale usled pandemije koronavirusa. Još jedan minimalac isplaćen je sredinom avgusta. 16. avgusta otpočela je isplata druge tranše zaposlenima u ugostiteljstvu i turizmu. Radi se o trećem paketu državne pomoći za suzbijanje finansijskih efekata pandemije koronavirusa za najugroženije delatnosti, a pravo na tu pomoć imaju zaposleni u tim delatnostima za koje je isplaćena zarada za mesec decembar 2020. godine, za koje su plaćeni svi porezi i doprinosi i podnete odgovarajuće prijave. Ugostiteljima i turističkim radnicima je za jul i avgust isplaćeno po 30.900 dinara. Svaka pomoć je značajna. Pitanje da li je dovoljna, ali svakako je značajna jer u ovom trenutku, bar i za ovaj mesec, drugi po redu, ne moraju da sredstva koje su namenili za zarade, znači iz sopstvenih sredstava da ih isplaćuju, već mogu ta sredstva da preusmere na neke druge linije potrošnje ili možda eventualno u investicije. Sredstva uplaćena na račun privredni subjekti mogu da iskoriste u naredna tri meseca. Nakon toga namenski računi će biti zatvoreni, a neiskorišćena sredstva biće preneta u budžet Republike Srbije.